Bosna i Hercegovina, oktobra 1995. Republika Srpska trpi stravične poraze na zapadu zemlje i gubi mnoge teritorije koje su tokom cijelog rata bile u njenom sastavu. Teritorije koje se nalaze u zoni odgovornosti drugog krajiškog korpusa Vojske Republike Srpske. Pod pritiskom SAD-a ubrzo je došlo do nametnute podjele koju su osmislili još 94. Da Republici Srpskoj pripadne 49%, a Muslimansko-Hrvatskoj federaciji 51% zemlje. Tako su neke čisto srpske opštine poput Grahova i Drvara ostale u sastavu federacije. Međutim, pitanje koje ni dan danas nije potpuno razjašnjeno glasi, jesu li ove teritorije izgubljene, poklonjene ili žrtvovane? Da li je krivo rukovodstvo Vojske Republike Srpske koje je moglo da preventira njihovu propast, ili je u pitanju neka veća politička igra? Šta se zapravo desilo sa drugim krajiškim korpusom i kakva je bila njegova uloga u ratu, počevši od 1992. pa sve do navedenih događaja? U današnjem videu ćemo barem pokušati da razjasnimo navedene stvari. Zato ostavi like i pretplati se na kanal kako bi podržao moj dalji rad, a mi sada možemo početi. Na teritoriji nadležnosti korpusa je do prvih oružanih sukoba došlo i pre njegovog osnivanja, agresijom Republike Hrvatske na Jugoslaviju. 3. aprila 1992. regularne formacije Hrvatske vojske su napale i zauzele selo Donji Malovan u blizini Kupresa, a 3 dana kasnije su okupirali i sam Kupres. Kako je Bosna i Hercegovina u ovo vrijeme još uvijek bila sastavni dio Jugoslavije, došlo je do sukoba sa jedinicama JNA. Borbe su završene tako što je grad oslobođen već sutradan, pod komandom pukovnika Slavka Lisice. Međutim, ratna dejstva su se ubrzo proširila i na ostale gradove. Između 11. i 13. aprila vođene su bitke oko Glamoča na zapadu protiv Hrvata, a krajem mjeseca i u Bosanskoj Krupi gdje su neprijatelji bili Muslimani. U Krupi se situacija privremeno stabilizovala 26. aprila nakon 5 dana ratovanja, a tada je podeljena između srpskog i muslimanskog dijela kojima je prirodna granica bila rijeka Una. Ubrzo nakon što je BiH dobila priznanje Amerike i Evropske zajednice, dogovoreno je da se JNA povuče sa njene teritorije i ode u Saveznu Republiku Jugoslaviju. Srbi bi njenim odlaskom ostali nezaštićeni od susjedna dva naroda koji su već uveliko organizovali svoje formacije, te je zato 12. maja 1992. nastala Vojska Republike Srpske. Ona je ukupno brojala 6 kopnenih korpusa, a za današnji video nas interesuje drugi krajiški korpus koji se nalazio na zapadu zemlje. Teritorija djelovanja korpusa prostire se na oko 6000 km2 i predstavlja najsiromašniji deo Bosne i Hercegovine. Čak i pre rata je bilo naseljeno svega oko 150.000 ljudi, što bi značilo da je prosječna gustina 25 stanovnika po km2. Prema nacionalnoj strukturi, gotovo 70% meštana se 91. izjašnjavalo kao Srbi. Zatim idu Muslimani sa nešto manje od 25% i na kraju Hrvati sa 4,6%. Vodeće privredne grane su na ovom prostoru oduvijek bile šumarstvo i stočarstvo. Sa lošim reljefom i velikim nadmorskim visinama, zemljoradnja nikada nije bila jača strana, te se njome nije moglo nahraniti ni to malo naroda koji je ovdje živeo. Također nije bilo ni jednog većeg grada, a opštine su ekonomski gledano jako slabo stajale. Sa ovime rečenim jasno je da prostor nikako nije bio pogodan za formiranje korpusa, naročito imajući u vidu da nije postojala skoro nikakva vojna infrastruktura. Prosto rečeno, uslovi u kojima je djelovao su bili krajnje loši. 23. marta su odabrani komandant korpusa, pukovnik Krujo Borić, i načelnik štaba pukovnik Mićo Vlajsavljević. U pitanju su nekadašnji oficiri JNA koji su bili deo 9. Kninskog korpusa, ali nisu htjeli da se povuku u Srbiju jer su rodom iz Bosne i Hercegovine. Zvaničan datum osnivanja korpusa je 2. jun, kada su u posjetu načelniku štaba došli predsjednik Radovan Karadžić i general Ratko Mladić. Tada je pukovnik Vlajsavljević podneo izvještaj o postignutom nivou formiranja i konstatovao da se tim danom može smatrati da je nastao. U njegovom sastavu se tada nalazilo 7 brigada i to su bile 1. Drvarska, 3. Petrovačka, 5. Glamočka, 7. Kupreška, 9. Grahovska, 11. Krupska i 15. Bihaćka. Nešto kasnije, oko mjeseca juna, nastala je i 17. Ključka brigada. Gotovo svaka navedena je bila laka pešadijska brigada kojima je korpus bio dominantno popunjen.
predviđeno brojno stanje bilo je 29.500 boraca, ali je ta cifra bila dosta manja u praksi i kretala se između 15 i 20.000. Zona odgovornosti korpusa je prema istoku bila ograničena sa prvim krajiškim korpusom. Na zapadu je dopirala do Republike Srpske Krajine, dok su se na severu i jugoistoku nalazile muslimanske teritorije. Bošnjaci su prvobitno delovali kao teritorijalna odbrana, ali su od 4. juna počeli da se nazivaju Armija BiH. Na severu su formirali 5. korpus, a na jugoistoku 7. Drugi krajiški korpus je nešto zapadnije dolazio u dodir sa Hrvatskim vijećem odbrane, držeći granicu na liniji Čaprazlije-Čelebić. Dužina fronta je u to vrijeme iznosila 155 km, od čega je 60 bilo na severu i 95 na jugu. Ubrzo po osnivanju korpusa došlo je do novih sukoba, i to unutar njegove zone odgovornosti. Poseban problem u prvim danima su predstavljale upravo muslimanske oružane formacije, koje su djelovale po opštinama Ključ i Bihać. Radi se o područjima sa mešovitim stanovništvom, gdje je nacionalna struktura varirala od sela do sela. Na tom prostoru su tokom maja i juna mjeseca izvršeni zločini sa obe strane. U opštini Ključ, muslimani su formirali štab i jedinice teritorijalne odbrane BiH, koje su brojale preko 1000 naoružanih vojnika. 27. maja postavili su barikade na putu Ključ-Sanski most kod ulaza u selo Gornji Ramići. Sa te pozicije su u 11 sati ujutru napali pripadnike policije i vojske Republike Srpske. Tada je ubijen komandir policijske stanice Ključa, a petoro ljudi je ranjeno. Istog dana je u blizini sela Pudin Han napadnuta vojna kolona koja se iz Knina zaputila prema Saveznoj Republici Jugoslaviji. Tom prilikom su ubijena četvorica vojnika, dok je ranjeno preko 30. U večernjim satima, također 27. maja, pokušano je miniranje puta kod sela Velagići, par kilometara severozapadno od Ključa. Iskorišćeno je, prema poznatim informacijama, oko 80 kg eksploziva. Kako u svojoj izjavi pred Haškim tribunalom navodi jedan od komandanata brigade u drugom krajiškom korpusu, Velimir Kjevac, sukobe u Ključu izazvali su muslimanski ekstremisti koji su krenuli u rat protiv Srba. Pomenuti zločini su itekako utjecali na radikalizaciju stanja u opštini, a Srbi su tokom narednih dana uspjeli da slome većinu neprijateljskih snaga. Međutim, tada su sa njihove strane izvršeni zločini nad muslimanima, za koje su odgovarali pojedini pripadnici 17. Ključke brigade. Nešto zapadnije u mesnoj zajednici Kulen Vakuf oko Bihaća, muslimani su formirali odred teritorijalne odbrane Ljotuč i počeli sa naoružavanjem. Vojska Republike Srpske je 10. juna pokrenula operaciju razoružavanja neprijatelja, koju su nazvali Mir 92. Neposredno pre početka akcije stigla je poruka pukovnika Karajlovića, u kojoj se između ostalog navodi: najstrože zabraniti i spriječiti maltretiranje civilnog nenaoružanog stanovništva, a sa zarobljenicima postupati u duhu Ženevske konvencije. Muslimansko stanovništvo je odavde otišlo u Hrvatsku, dok je oko 300 pripadnika njihovih formacija zarobljeno. Istovremeno, događalo se razoružavanje Srba u selima na severu Bihaća. U pitanju su sela Vrsta, Jankovac, Zlopoljac, Jasika i Kamenica, u kojima danas nema ni jednog jedinog Srbina. Napadnuti su 10. juna, a koristeći dva minobacača Srbi su pružili otpor. Razgovorom sa lokalnim liderima SDS-a izbjegnut je neki veći sukob, a dogovoreno je da Srbi napuste pomenuta sela. Tako je linija fronta na severu uspostavljena već juna mjeseca i nije se bitno menjala do kraja godine. Kako bismo potpuno razumjeli odnose između Srba i muslimana, moramo spomenuti i Glamoč, u kojem je situacija bila krajnje drugačija. Na njegovom području nije bilo incidenata nalik onima u Ključu ili Bihaću, a neki muslimani su čak i pristupili vojsci Republike Srpske. Po brojnosti su bili jačine bataljona i nalazili su se u sastavu 5. Glamočke brigade. Kada je u pitanju front na jugoistoku, tamo su djelovale 9. Grahovska, 7. Kupreška i već pomenuta 5. Glamočka brigada. Situacija na tom području je bila relativno mirna i nije se pretjerano menjala od oslobođenja Kupresa. Linija razgraničenja je tada uspostavljena prema nacionalnom principu i nije bilo značajnijih odstupanja sve do kraja 94. Međutim, borbenih dejstava protiv Hrvata i muslimana je bilo u Jajcu. Iako se nije nalazio u njegovoj zoni odgovornosti, snage drugog krajiškog korpusa također su učestvovale u borbama za osvajanje grada. Operacija kodnog naziva Vrbas 92 trajala je od jula do novembra 1992. a 17. ključka brigada je bila poslata u pomoć prvom krajiškom korpusu. Ova brigada je dala veliki doprinos u bitkama koje su trajale između 25. i 29. oktobra, kada je Vojska Republike Srpske zauzela Jajce. Vojska Republike Srpske je odlučila da uzvrati odlučno i danas je ušla u Jajce. Savladali su značajni objekti oko Jajca,
I tu smo. 17. brigada je za svoj postignuti uspjeh u operaciji odlikovana ordenom Nemanjića. U borbi je sa neprijateljske strane bilo oko 5000 vojnika, među kojima su većina bili Hrvati, sa muslimanskim udjelom oko 20%. Nakon što su pretrpjeli velike gubitke u borbi, uskim koridorom su se izvukli preko planine Galice do Travnika. Uspjeh u vojske Republike Srpske u operaciji Vrbas doprinijeli su međusobni sukobi muslimana i Hrvata, a zadobijeni poraz ih je dodatno udaljio jedne od drugih. Ulaskom u 1993. godinu, sukobi Hrvata i muslimana postali su sve učestaliji, a borbena dejstva su se najvećim delom odvijala u centralnoj Bosni. Po našu priču je posebno zanimljiv slučaj Bugojna, u kome su snage armije BiH nadvladale Hrvatsko vijeće odbrane. To je rezultovalo egzodusom Hrvata iz spomenutog grada, a njihove civile su štitili upravo pripadnici korpusa. Artiljerijskom vatrom Srbi su odbijali napade muslimana, te su obezbeđivali hranu i medicinsku pomoć Hrvatima. Potom su ih odveli na teritoriju Herceg Bosne, koju su držale njihove snage. O tome kako su se Hrvati skupili za ovaj plemeniti čin vojske Republike Srpske, kasnije će biti više reči. Ova godina je također donijela jednu sasvim novu dimenziju rata u Bosni, kada su muslimani počeli da se međusobno bore. Poznati preduzetnik i političar iz Velike Kladuše, Fikret Abdić Babo, osnovao je autonomnu pokrajinu Zapadna Bosna. U pitanju je čovjek koji je osvojio najveći broj glasova na izborima 1990. i postao je član predsjedništva BiH. Tada je nastupao kao predstavnik stranke demokratske akcije Alije Izetbegovića, ali kako su se vremenom sve više razlikovali po stavovima, došlo do raskola u stranci. Određeni broj pripadnika armije BiH pridružio se vojsci Zapadne Bosne, dok se protiv ostalih vodio krvavi rat počevši od oktobra 1993. Srbi su ovo dočekali sa određenom radošću, doduše nisu iskoristili ovu savršenu priliku da prošire svoje teritorije prema severu. Tako je situacija na frontu prema Srbima bila relativno mirna sve do februara 1994. kada su pokrenute nove vojne operacije. Drugi krajiški korpus je krajem 1993. dobio zadatak da na severozapadu porazi muslimanske snage, te da u sadejstvu sa Srpskom vojskom krajine i prvim krajiškim korpusom pomognu Babinoj Zapadnoj Bosni. Akcija je započeta na grabežu kod Bihaća februara 1994. u sklopu operacije Drina. Ciljevi su bili zauzimanje Alibegovića Kose zajedno sa Hasinim Vrhom i Vrškom, kao veoma značajnim geostrateškim objektima. Operacija je izvršena u zoni 3. Petrovačke brigade, koja je ujedino bila glavna udarna snaga. Prva dva dana su protekla veoma uspješno, prodiranjem u neprijateljsku teritoriju oko 2 km. Trećeg dana je u pomoć pristiglo pojačanje u vidu 11. Krupske, 5. Glamočke i 17. Ključke brigade. Uz njihovu pomoć je napredovanje nastavljeno za oko 5 km. Muslimani su međutim posle početnog šoka uspjeli da se oporave i sačuvaju Vršak, čiji značaj je bio presudan za ishod borbe. Jedinice korpusa prestale su da napreduju i dospjele su u nepovoljan položaj. Linije fronta su bile previše izdužene te je postojao veliki rizik od protivnapada, a snabdevanje je također otežano. Na uspostavljenoj liniji Mala Zečica, Mrazovo, Barakovac, jedinice korpusa su stajale narednih 8 mjeseci. Armija BiH je razbila narodnu odbranu Zapadne Bosne u operaciji Tigar Sloboda 94, koja je trajala od 29. jula do 21. avgusta 1994. Tada je Babina vojska napustila Veliku Kladušu i pobjegla u Republiku Srpsku Krajinu. Peti korpus je ubrzo porazio i Srbe, koji su tokom septembra pokušali da ovladaju Cazinom i Bužimom u operaciji Breza. Komanda armije BiH je pokušala da iskoristi motivisanost vojnika i započne novu ofanzivu. Računali su da uskoro nadolaze mirovni pregovori, te su htjeli da na vreme zauzmu što veće teritorije. Zadali su cilj da izbiju na liniju Kulen Vakuf, selo Vrtoče, Risova Greda, Bosanska Krupa, a zatim nastave ka Petrovcu, Ključu i Sanskom mostu. Muslimani su iskoristili nepovoljan položaj u kojem su se nalazile snage vojske Republike Srpske, te su sa oko 15.000 vojnika krenuli u operaciju Grmeč 94. Oko 1000 vojnika 5. korpusa danas pravi udar da bi napokon zbrisali ovaj grabež i četnike na ovom pravcu ispred nas. Mi smo donijeli odluku da danas se uradi ovo što se uraditi mora. 24. oktobra oko 13 časova otpočela je akcija. Srpske snage bile su iznenađene silinom udarca i u prvom naletu su razbijene, te su bile primorane da se povuku. Tada je pogotovo nastradala 17. ključka brigada, koja se nalazila u najgoroj poziciji. Ubrzo je zauzeta kasarna Grabež, a muslimani su prodrli čak 20 km u pravcu Krupe.
Mnogi Srbi koji su živjeli na ovom području bili su primorani da napuste svoje domove, u koje se većina nikada više nije vratila. Neprijateljske snage su vidno oslabile nakon 5 dana borbe, te su na ovom pravcu potpuno zaustavljene od strane 6. Sanske i 11. Krupske brigade. Bilo je jasno da su želje muslimana bile preambiciozne i jednostavno nemoguće za ostvarivanje. Kako se situacija na terenu znatno promijenila, ovog puta je bio red na Srbe da započnu svoju kontraofanzivu. General Manojlo Milovanović je za nove akcije Vojske Republike Srpske zadao ciljeve. U sadejstvu sa Narodnom odbranom Zapadne Bosne i Srpske vojske krajine zauzeti Bihać i Zazinsku krajinu, te vojnički poraziti 5. Korpus armije BiH i učiniti ga vojno nesposobnim. Za operaciju naziva Štit 94 prikupljeno je 17.500 boraca Vojske Republike Srpske. Moral, motivacija i samopouzdanje boraca bili su jači nego ikad, te je iskusnim i promišljenim komandovanjem generala Milovanovića vraćeno povjerenje u vojno rukovodstvo. Doneta je naredba da sve jedinice krenu protiv udar i ne dopuste sebi da se statično brane, a na ključne pravce napada su postavili nove i sveže borce, što se također pokazalo kao jako dobra odluka. Operacija je počela savršeno uspjesima vojske na svim pravcima, te su zauzimanjem sela Pritoka i Ripač 10. novembra stvoreni uslovi za ulazak u Bihać. Snage 5. korpusa bile su potpuno uništene, o čemu također svedoči komandant Dumprofora Michael Rose, koji je napisao: "Poraz 5. muslimanskog korpusa me nije iznenadio. Mnogi oficiri JNA su bili Srbi i mora se reći dobro obučeni, na sovjetski način u izvršenju manevara i borbenih dejstava, naročito kada je bila u pitanju koncentracija snaga i sredstava za izvršenje osudnog napada. Muslimani sa druge strane nisu bili dobro vojnički pripremljeni i njihova vojska je bila sposobna samo za izvođenje ograničenih napada na Srbe." Delić, general i komandant armije BiH, koji nije bio vojni strateg, otpočeo je napad na 5 različitih pravaca istovremeno. Njegova vojska nije imala vatrenu podršku ni pozadinsko obezbeđenje za borbu na jednom jedinom pravcu. General Ratko Mladić je 17. novembra naredio da se potpuno ovlada delom grada Bihaća i naseljenim mestima desno od obale reke Une. Kako je Bihać bio proglašen za zaštićenu zonu, Mladić govori: "Po samom gradu ne dejstvovati većim artiljerijskim i raketnim sistemima, kao ni po snagama UNPROFOR-a." Do 20. novembra su zauzeli Debeljaču, sela Veliki i Mali Skočaj, Zavalje, Vedropolje i Žegar, te je stvorena polukružna osnovica za napad na Bihać. Kada je najzad došlo vreme da pobednički ušetaju u grad, Vojska Republike Srpske je stala. Do današnjeg dana nije razjašnjeno šta se to dogodilo, pa su zaustavljeni. Neki kažu da je ovo greška vojne komande, drugi pak smatraju da su prste umešali iz političkog vrha, a treći govore da je zauzimanje Bihaća sprečeno pretnjama Zapada. Biljana Plavšić je u svojoj knjizi po pitanju ovog događaja napisala: "Vrhovna komanda je izdala naređenje da se Bihać zauzme i da se razbije 5. muslimanski korpus. Izmučeni od čekanja, pitaju me borci zašto se oteže. Šta da odgovorim borcima na njihova pitanja? Definitivno je došlo do nekih izmena, to je moje saznanje nakon razgovora sa Radovanom. Kontraofanzivu je vodio general Milovanović, a štab mu je bio u Drvaru. Sa Pala odlazim u Drvar i nakon razgovora sa Milovanovićem dolazim do zaključka da iza one naredbe da se zauzme Bihać postoji još nešto tajno oficijalno što je meni bilo nepoznato. Takva opkrovana sumnjama da se nešto ružno i nepošteno dešava, odlazim na položaj među borce. Oni tamo čekaju mjesecima. Prate doturanje hrane, ali najviše oružja Dudakovićevom 5. korpusu, to jest u zaštićenu zonu. I pored velike želje da se sa njima obračunaju, oni poštuju naređenja da tu ne smije biti borbenih dejstava. Objašnjenja sa Pala: treba malo prečekati i iz taktičkih razloga povući se. 31. decembra 1994. je potpisan sporazum o prekidu neprijateljstva, koji su potpisali Karadžić i Mladić u ime Srba, a sa muslimanske strane Izetbegović i general Delić. Tako je završena operacija Štit sa postignutim velikim ratnim uspjesima Srba, ali koji su zanemarljivi u poređenju sa onime što se moglo ostvariti. U međuvremenu, dok su srpske snage bile koncentrisane oko Bihaća, došlo je do udruženog napada muslimana i Hrvata na Kupres. Ali da bismo razumeli zašto sada sarađuju, moramo da se vratimo na početak 94. U Zagrebu je tokom februara dogovoreno primjerje između dviju strana, što je kasnije formalizovano u Vašingtonu. Sporazum koji su potpisali je predviđao stvaranje Federacije BiH, u čiji sastav ulaze teritorije pod kontrolom Hrvata i muslimana, a ujedino su počeli da se udruženo bore protiv Srba. Dakle, uprkos tome što su Srbi spašavali Hrvate nakon poraza u Bugojnom, isti ti Hrvati sada ulaze u savez protiv Srba i to sa muslimanima koji su ih napadali.
Borbena dejstva u cilju zauzimanja Kupresa vodila su se mjesecima, a Srbi su sve do kraja leta uspevali da zadrže teritorije ili eventualno povrate oduzete. Međutim, situacija se preokrenula u septembru kada su muslimani zauzeli visove sa kojih su imali pogled na Kupres. Ovo je bila ključna pobjeda neprijatelja pred sam napad na grad, koji će otpočeti oko mjesec dana kasnije. 19. oktobra 1994. započeta je operacija Jesen, svega 5 dana pre operacije Grmeč 94. Muslimani su kroz navedene dve akcije pokušali da spoje snage 5. i 7. korpusa, što bi zahtevalo osvajanje Sanskog mosta, Ključa, Mrkonjić grada, ali pre svega Kupresa. U borbi je učestvovalo oko 8000 muslimana, naspram 1500 do 2000 pripadnika Kupreške brigade. Srbi su uspjeli da pruže solidan otpor u prvih 10 dana, ali vojska je već postala izmorena u borbi protiv neuporedivo brojnijeg neprijatelja. Tada se u priču ubacuju i Hrvati, koji su htjeli da iskoriste priliku i preteknu muslimane u zauzimanju grada. Na kraju krajeva, ovo je bila osveta za pobjedu Srba u aprilu 92. Kupreška brigada, daleko malobrojnija, nadjačana i umorna od borbi, dobila je naredbu komandanta korpusa da se povuče. Kupres je zauzet 4. novembra, a Grujo Borić je ubrzo smenjen sa svoje pozicije i zamenjen generalom Radivojem Tomanićem. Normalno je kada i u sportu ekipa slabe rezultate ima da se menja trener, pošto je Kupres pao, vlada je donijela odluku o mojoj smeni. Međutim, vojno rukovodstvo, koliko sam ja vidio, nije bilo za to. Srbi su na severu i dalje vodili borbe oko Bihaća, a Hrvati su pokušavali da koliko je god moguće pomognu muslimanima. Njihova namjera je bila da napadima sa juga skrenu pažnju te da Srbi smanje pritisak na Bihać. Hrvatima je bilo od krucijalnog značaja da Cazinska krajina nikako ne padne, jer su računali na njenu podršku tokom planiranih operacija protiv Republike Srpske krajine. Zato su angažovali oko 15.000 vojnika na jugozapadnom frontu za operaciju Zima 94. Napadi su počeli 29. novembra oko sela Čaprazlije, kada je zarobljeno više pripadnika 9. Grahovske brigade. Daleko malobrojniji Srbi su uspjeli da privremeno zaustave prodore neprijatelja, ali su Hrvati nakon pregrupisanja snaga i određenih priprema nastavili dalje. 23. decembra su izvršili pešadijski napad kome je prethodila žestoka tenkovsko-artiljerijska vatra u trajanju nekoliko sati. Naređenog dana su potisnuli vojsku Republike Srpske do sela Jaruga i Nuglašica. Srbi nisu imali ni snage ni sredstava za pokretanje bilo kakve kontraofanzive, ali su bili dovoljno jaki da ne dopuste dalje pomeranje položaja ka unutrašnjosti. Hrvatski pokušaj napada prema Glamoču tako su zaustavljeni, a do kraja godine više nisu napadali. Kada je u pitanju teritorijalno proširenje, uspjeli su da ispune ciljeve operacije, te su čekali malo povoljnije vreme kako bi nastavili dalje iduće godine. Republika Srpska je izgubila manje teritorije koje ni u jednom pogledu nisu toliko važne, ali su ukazivale na to da bi se ovaj trend mogao nastaviti. Ulaskom u 1995. stanje na frontu nije bilo najpovoljnije za Srbe. Sa jedne strane su potisnuti u Bihaću, te su se na nekim mjestima vratili na položaje gdje su bili pre oktobra 94. Muslimani su krajem maja izbili na liniju Grmuša, Grabež, Lohovo i Ripač, a dalja borbena dejstva do početka leta usmjerili su protiv zapadne Bosne. Ovim napadima su grubo prekršili potpisani sporazum o prekidu vatre sa kraja 94. Na jugoistoku, gdje je dužina fronta bila čak 75 km. Samo se čekao trenutak kada će Hrvati nastaviti borbena dejstva. Situacija je također bila problematična kada je u pitanju borbeni moral jedinica. Neprekidno je padao i ljudi su bili sve umorniji. Pored svega toga, popunjenost korpusa kretala se tek između 50 i 65% predviđenog broja. Planovi i ciljevi korpusa za ovu godinu bili su definisani u direktivi za dalja dejstva broj 7 Vrhovne komande Republike Srpske. Prema njoj, zadaci korpusa su između ostalog bili stvoriti uslove za izlazak na desnu obalu reke Une u rejonu Bihaća i zajedno sa srpskom vojskom krajine slomiti ofanzivnu moć 5. korpusa. Na jugoistoku pregrupisati snage i izbiti na liniju Čaprazlije-Čelebić, preći u odbranu i biti spreman za eventualno dalje napredovanje ka Livnu, Kupresu ili Duvnu. Pretpostavljeno je da će armija BiH htjeti da izvrši napade na putu Jajce, Mrkonjić grad, Ključ, Sanski most, ili ti da ponovo pokuša spojiti 5. i 7. korpus. Sa druge strane, računalo se da će Hrvati napadati u pravcu Kupres-Šipovo radi zauzimanja Jajca. U direktivi se također navodi, aktivnosti na Grahovskom i Glamočkom pravcu zavisit će od namjera NDH prema Republici Srpskoj krajini, a nosilac dejstava će biti Hrvatska vojska.
Napadna dejstva će izvoditi uz masovnu upotrebu artiljerije i angažovanjem diverzantskih i gardijskih jedinica za ostvarenje prodora u dubinu teritorije. Upravo tako se dogodilo, kao što je napisano. Hrvati su u narednom periodu svakodnevno ispaljivali između 200 i 2000 granata na Grahovo i Glamoč, u čemu drugi krajiški korpus nikako nije mogao da im parira ili uzvrati. Doduše, procjenama komande o tome da će Hrvati dovući svega oko 5000 vojnika, pokazalo se da su i suviše podcijenili neprijatelja. Hrvati su imali cilj da zauzmu Grahovo, kako bi iz tog pravca napali Republiku Srpsku Krajinu. Oni su, zaradi izvršenja zadatka, prekršili međunarodno pravo, time što su poslali regularne vojne jedinice Republike Hrvatske na teritoriju BiH. Operacijama Skok 1 i Skok 2 uspjeli su da ovladaju planinom Šator i potisnu srpske snage sa Dinare, čime su ozbiljno ugrozili Glamoč i Grahovo. U novi napad krenuli su 26. juna, ali su ovaj put Srbi uspjeli da ih zaustave. Zato su bili primorani da u narednih mjesec dana odustanu od napada. Kako je pad Grahova postajao sve izvesnijim, izdata je naredba da se 3. i 9. brigada koje su branile grad domobilišu do punog sastava. Ovo međutim nije bilo moguće jer više nije bilo nemobilisanih vojnih obveznika u Petrovcu, Grahovu ni Glamoču. Proklamovani ciljevi o zaustavljanju neprijatelja, uništenju napadne moći i povratku teritorija jednostavno nisu bili realni. Komanda nije poslala skoro nikakvo pojačanje, niti su snabdevali jedinice u skladu sa potrebama, tako da je borba sa višestruko brojnim neprijateljem bila nemoguća. Ono što se moglo izvesti bilo je što duže zadržavanje neprijatelja kako bi narod mogao da se izvuče, te da ne bude izložen pogromu, ubistvima i drugim zločinima. Hrvatska operacija Ljeto 95 vodila se od 25. do 30. jula. Tokom njenog trajanja zauzeto je Grahovo 28. jula 1995. a sutradan je pao i Glamoč. Oko 15.000 Srba je bilo primorano da napusti navedena dva grada, te su bežeći od hrvatske vojske otišli u Drvar. Trećeg avgusta 1995. u komandi Vojske Republike Srpske je doneta odluka o pokretanju operacije Vaganj. Imali su cilj da zaustave prodor Hrvata prema Drvaru, Mliništima i Šipovu, te da krenu u protivudar kako bi vratili izgubljene teritorije. Neki historičari govore da su sva dalja borbena dejstva koja su vođena na ovom prostoru bile u sklopu operacije. Drugi pak smatraju da su te bitke jednostavno bile odbrane od napada neprijatelja, te da operacija Vaganj nikada zapravo nije izvršena. Prema njihovim rečima, postojala su tri razloga za propast operacije i pre nego što je počela. Prvi je pad Republike Srpske Krajine i pristizanje kolona izbjeglica koje su prelazile preko zone odgovornosti korpusa. Drugi je unutrašnji sukob između vojske i političkog vrha Republike Srpske, koji se često javljao i nije donosio ništa pozitivno. Kao treći razlog navode nametnutu podjelu u razmeri 49:51, što ćemo pojasniti malo kasnije. Posljednji ozbiljan pokušaj vojske Republike Srpske da zaustavi hrvatske snage i barem donekle povrati teritorije dogodio se u avgustu 95. Komanda je naredila napad u pravcu Resanovci-Bosansko Grahovo, za koji su dovukli i pripadnike 2. Drinske brigade. U noći između 12. i 13. avgusta, Srbi su naneli teške gubitke 141. Hrvatskoj brigadi iz Splita, ubistvom 20 i ranjavanjem preko 50 pripadnika. Nakon ove pobjede, međutim, Srbi više nisu postizali uspjehe. Motivisani operacijom Oluja i padom Krajine, Hrvati su nastavili sa prodiranjem u Republiku Srpsku. U takvom samouvjerenom stavu započeli su operaciju Maestral sa Drvarom kao prvom metom. Vojska Republike Srpske je pod komandom generala Milovanovića preko mjesec dana uspješno odbijala napade u pravcu Drvara. Nisu dozvoljavali neprijatelju da zauzme ni milimetar zemlje koji bi mogao da mu omogući stvaranje povoljnijeg položaja. Međutim, neprekidni artiljerijski udari na grad i povlačenja dela jedinica sa fronta Hrvatima su omogućili da osvoje Drvar 14. septembra 1995. Muslimani su, koristeći hrvatske ratne uspjehe iz Maestrala, započeli svoju operaciju pod nazivom Sana 95. U noći između 14. i 15. septembra zauzeli su Bosanski Petrovac, a sutradan su ušli u Ključ. Pripadnici 11. Krupske brigade, koji su tokom prvih dana operacije uspješno odolevali napadima, bili su primorani da se povuku. Armija BiH je tako zauzela i Krupu 17. septembra.
Njihova borbena moć je međutim opala u naređenim danima, te su bili zaustavljeni. Avijacija i protivvazdušna odbrana Vojske Republike Srpske nisu dozvolile neprijatelju dalja prodiranja ka Prijedoru, Mrkonjiću i Novom Gradu, a potom su krenuli u kontraofanzivu. Jedinice drugog krajiškog korpusa tada su se nalazile van svoje teritorije, te su direktivom broj 9 dobili zadatke osloboditi Petrovac i Ključ. Borbena dejstva su napredovala veoma uspješno do 7. oktobra, ali slabi moral i nedostatak vojnika su uticali na to da napadi izgube tempo. Muslimani su krenuli u zauzimanje Sanskog mosta, u čemu jedinice Vojske Republike Srpske nisu mogle da ih zaustave. Kao rezultat loše organizovanosti, slabe popunjenosti i umora boraca, 10. oktobra 1995. Sanski most je izgubljen. Svega 5 dana kasnije zaustavljena je vatra i počeli su mirovni pregovori o podjelama teritorija. Prema Dejtonskom sporazumu koji su potpisale sve tri strane, zona odgovornosti drugog krajiškog korpusa je skoro potpuno pripala Federaciji BiH. Velika većina Srba koji su bili primorani da napuste svoje domove danas žive u Srbiji, Republici Srpskoj ili dijaspori, a procenat povratnika je jako slab. Apsolutnu ili relativnu većinu zadržali su u Grahovu, Drvaru, Petrovcu i Glamoču, jer su u pitanju opštine koje su pre rata bile većinski srpske sa udjelom preko 70%. Situacija se znatno razlikuje u delovima koji su nekada bili etnički raznoliki. Tako je broj Srba koji žive u Sanskom mostu opao sa 21.000 na manje od 2.000, dok se recimo u Kupresu brojka smanjila preko 13 puta. Na kraju cijele priče dolazimo i do pitanja kako je došlo do gubitka tolikih teritorija i ko je za to kriv. Jedan od očiglednih razloga bi mogla da bude nedovoljna popunjenost brigada, gde je prava retkost bila da pređe i 80%, dok se u prosjeku kretala negde između 50 i 60%. Mnogi smatraju da je tih 40% koji su falili korpusu moglo da promijeni ishod rata u korist Srba. Međutim, pitanje je može li se uopšte očekivati da skoro 30.000 ljudi bude mobilisano na teritoriji koja je tokom rata imala manje od 100.000 stanovnika. Naravno, postoji niz odluka rukovodstva korpusa koje posmatrano iz današnjeg ugla jesu bile loše, ali tek kada se malo više udubimo u temu možemo da postavimo prava pitanja. Ako se vratimo na početak u vreme osnivanja drugog krajiškog korpusa, možemo se zapitati zašto su baš ove teritorije dodeljene njegovoj zoni odgovornosti. Nekadašnji borci vole da kažu da su u pitanju opštine koje prvi krajiški korpus jednostavno nije želeo. To bi moglo da objasni zašto mu nisu pripali Prijedor, Mrkonjić ili Novi Grad, koji gravitiraju i prirodno pripadaju njegovom području. Kao što smo ranije objasnili, u njegovoj zoni su se našli samo najsiromašniji delovi Bosne i Hercegovine, posmatrano u svakom aspektu. Sa ovime na umu dolazimo do podjele teritorija koju su Amerikanci predlagali i koji su insistirali da Republika Srpska zauzima 49%. Kako su Srbi u to vrijeme kontrolisali preko 2/3 zemlje, narod nikako ne bi odobrio takvu ponudu. Jedini način kako bi je prihvatili morali bi da budu vojni gubici, ili ti da vojsko Republike Srpske izgubi kontrolu na terenu. Možemo se prisjetiti i reći Radovana Karadžića iz 1993. kada je rekao da trebamo ići na kvalitet teritorija. Ako bismo njegove riječi primijenili na prethodno pomenuti opis područja na kome je korpus djelovao, shvatili bismo da nikako ne bi mogao da bude dio takve skraćene Republike Srpske. Kao primjer svega navedenog možemo da pomenemo pad Kupresa 1994. Kada pogledamo bilo koji plan podjela teritorija tokom rata, vidimo da se Kupres ni na jednom od njih nije nalazio u sastavu Republike Srpske. Deluje kao da je na neki način već bilo dogovoreno da pripadne Federaciji. Kada je reč o broju stradalih, iako nije precizno utvrđen, jasno je da se radi o preko 2000 pripadnika korpusa. Prema poznatim podacima, do septembra 1992. je zabeleženo 210 poginulih i preko 600 ranjenih. Nakon toga, do maja 1993. je stradalo 487 boraca, a oko 1600 je bilo ranjeno. Na kraju 1994. broj ubijenih se povećao na 637, dok je oko 2000 zadobilo teže ili lakše povrede. Međutim, 1995. samo tokom ove jedne godine stradalo je duplo više nego u prethodne tri zajedno. Ovim borcima se ipak ne pridaje dovoljno pažnje, pogotovo u poređenju sa pripadnicima ostalih korpusa. Pretežno zbog činjenice što ova teritorija više ne pripada Republici Srpskoj, zato je neophodno da preispitamo naš pristup i način kako se odnosimo prema ratnicima, koji su pali u borbi za svoju zemlju.
Bez obzira na to kojem su korpusu pripadali ili na kojem frontu su ratovali, svi oni su ugradili svoje živote u temelje Republike Srpske i ne smemo dopustiti da njihova žrtva padne u zaborav.